Ove godine procedura upisa u obavezni pripremni predškolski program za decu koja već pohađaju u vrtić je pokrenuta i samo je potrebno da roditelj ili drugi zakonski zastupnik deteta do 29. aprila potpišu saglasnost za službenu proveru podataka. Prijava za upis dece koja nisu upisana u predškolsku ustanovu Nata Veljković obavlja se putem portala e-uprava, objašnjava Daliborka Živković ispred predškolske ustanove. Što se tiče roditelja, dece ili drugih zakonskih zastupnika, dece koje su trenutno van sistema, dakle ne pohađaju predškolsku ustanovu, mi ih na ovaj način uz vašu podršku pozivamo da nam se jave i da upišu svoje dete kako bi dete od 1. septembra 2022. godine krenulo u sam vrtić. Upis je moguće obaviti na dva načina. Jedan od načina jeste pristupanje platformi e-vrtići koja funkcioniše pri platformi e-uprava. Potrebno je da se roditelji, odnosno drugi zakonski zastupnici dece registruju na portalu i da ostave sve neophodne podatke koje platforma od njih traži. Procedura je jako jednostavna. Ukoliko roditelji se ne snalaze na najbolji način na samoj platformi, mi ćemo kao saradnici iz predškolske ustanove Nata Veljković, ukoliko nam se roditelji obrate mailom na adresu evrtic@gmail.com, da im pružimo podršku da obave proceduru. Prijavu deteta je moguće obaviti i lično. Ukoliko roditelji žele na, da tako kažem, tradicionalni način da nam se obrate, dakle potrebno je da dođu do vrtića Neven, da se obrate zaposlenima koji su na šalteru, a oni će nadalje da obaveste zaposlene u stručnoj službi da potpomognu roditeljima da podnesu zahtev u pisanoj formi. Ono što je važno također da istaknemo jeste da nije potrebno da roditelji u ovom trenutku donose bilo kakav dokument. Ponajpre tu mislimo na izvod iz matične knjige rođenih. Te podatke pribavljamo službenim putem. Ono na čemu treba da se radi jeste pribavljanje lekarske potvrde i ta lekarska potvrda će se zapravo dostaviti samom vaspitaču grupe do 1. septembra 2022. godine. Upis će se obavljati u periodu od 28. marta do 31. maja 2022. godine.